Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji otkrili su prilikom redovne saobraćajne kontrole 37-godišnjeg vozača koji je upravljao putničkim automobilom Golf sa 3,33 promila alkohola u organizmu. Njemu je određeno zadržavanje do 12 časova. Vozač će uz prekršajnu prijavu za nasilničku vožnju biti priveden nadležnom prekršajnom sudiji. Apelujemo na vozače da ne upravljaju vozilima ukoliko konzumiraju alkohol, kao i da se pridržavaju svih saobraćajnih propisa radi svoje i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Centralni vakcinalni punkt koji se do danas nalazio u zgradi Doma zdravlja u Staroj Pazovi od četvrtka 15. aprila premešta se na novu lokaciju u prostorije gradskog bazena između Stare i Nove Pazove. Na ovu izmenu su se nadležni odlučili kako bi se izbegle velike gužve koje su se stvarale posebno u poslednje vreme. Novi vakcinalni punkt će imati isto radno vreme sa početkom od 8 časova do 18 za imunizaciju građana, kao i do sada i radiće dve ekipe medicinara. Svi građani koji su preko elektronske uprave dobili već poziv za vakcinaciju za četvrtak 15. april biće vakcinisani na novom centralnom vakcinalnom punktu na gradskim bazenima. Danas je u Belegišu cepivo primilo preko 200 građana koji su se prijavili u mesnu zajednicu, a imunizacija po mestima Staropazovačke opštine se nastavlja sutra u naselju Banovci Dunav. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, za prethodna dva dana na teritoriji opštine zabeleženo je 80 novozaraženih slučajeva, dok je broj trenutno aktivnih 676. Virusolog i član kriznog štaba Tanja Jovanović kaže da pored britanskog soja koronavirusa u Srbiji nisu dokazane druge preteće varijante virusa. Jovanović je istakla da je nacionalna studija o efikasnosti imunizacije pripremljena i u njoj će učestvovati više hiljada građana. Grčka planira da od sledeće nedelje ukine karantin za putnike iz Evropske unije i pet drugih zemalja, među kojima je i Srbija, koji su vakcinisani ili imaju negativan rezultat na test na COVID-19, izjavio je danas visoki vladin zvaničnik. Grčka, koja je izašla iz decenijske finansijske krize prošle godine pre pandemije, navela je da će otvoriti svoj turistički sektor koji predstavlja ključni pokretač rasta za njenu ekonomiju od sredine maja. Ove godine pravoslavni vernici u Srbiji imaće pet neradnih dana za vaskršnje i prvomajske praznike, pa zaposleni neće na posao od petka 30. aprila do utorka 4. maja. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima, u Srbiji se praznuju vaskršnji praznici počev od Velikog petka, zaključno sa drugim danom Vaskrsa. Košarkaši Dunava uspjeli su da savladaju u vrlo neizvesnoj utakmici Napredak iz Aleksinca u direktnom okršaju za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije 92-90. Poslednje kolo Košarkaške lige Srbije i prava drama do poslednje sekunde utakmice viđena je sinoć u Hali parku Staroj Pazovi. Gosti su odlično otvorili utakmicu i vodili do pred sam kraj utakmice. Bili su fantastični u šutu za 3 poena, pogodivši čak 17 trojki. Imali su gosti i 16 poena razlike, ali Dunav je u ovoj utakmici imao Vuka Maliđana, koji je upisao triple-double 22 poena, 11 skokova i 11 asistencija. Ali su Alasi imali veliku želju koja je na kraju presudila da i šestu sezonu uzastopno budu deo Košarkaške lige Srbije. Večeras je na planinama početi snega, četvrtak će biti oblačan i hladan, mestimično s kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Kratkotrajni sneg moguć je ponegde i u nižim predelima. Jutarnja temperatura do 5 stepeni, a maksimalna dnevna od 8 do 10 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.